A šta se to dešava u Crnoj Gori i šta se zapravo krije iza ove iznenadne posete Krivokapića Beogradu, tema je i u Crnoj Gori, ali i ovde u Srbiji. O tome ćemo svakako i mi razgovarati s našim gostom. Ovog jutra u studiju je Nebojša Medović, predsednik Pokreta za promene. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. I dobrodošli. Kako ste vi videli ovu posetu Krivokapića Beogradu? Koje su poruke poslate na kraju i da li mislite da je bilo nekakvog efekta ove posete? Šta je bilo očekivano uopšte? Dobro, svaka poseta ima više nivova, više aspekata. Jedan je svakako politički. Gospodin Krivokapić osniva svoju stranku, iako je obećao da će biti premijer ekspertske vlade. I naravno da računa na birače u Crnoj Gori, kojih nije malo, koji su većinski, koji žele da Srbija i Crna Gora kao dvije bratske bliske države imaju najbolje moguće odnose. Dakle, to je jedan vjerovatno motiv. Osjećaju se prijevremeni parlamentarni izbori i gospodin Krivokapić naravno ne želi da uđe u te izbore sa stigmom koju ima zbog toga što je ovu vladu formirala jedna druga grupacija u Crnoj Gori, koja ima taj narativ da su Srbi u Crnoj Gori dežurni krivci, onaj narativ koji je pravila globalna duboka država svih ovih 20-ak i više godina, 30, i da je Srbija remetilački faktor u regionu. Dakle, ta grupacija se okuplja oko tog tabloida Vesti ili Vijesti, koji je sad prije nekoliko dana kupljen od United Media grupe i koji ulazi u taj dio politički kada se tiču i odnosi u Srbiji. Tako da u ovom trenutku Krivokapić se nalazi zaista u nezavidnoj situaciji. Svi njegovi birači žele najbolje moguće odnose sa Srbijom, žele da se potpiše temeljni sporazum sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Ali o tome i dalje ne reči. I nije ni bilo reči sada tokom ove posete Beogradu. Zato što je on pod uticajem ove grupacije koja ima samo 3 poslanika u crnogorskom parlamentu, što tiče naše većine, svi mi ostali smo rekli da gospodin Krivokapić nema podršku Demokratskog fronta i koalicije za budućnost Crne Gore i on se dolazi u jednoj vrlo teškoj političkoj... A je li iz tog razloga možda baš u ovom trenutku poseta Beogradu usledila, iako je mišljenje da je trebala da bude znatno ranije, ako ne i ona prva poseta da bude baš Beogradu, trebala da bude odmah... Pre godinu dana, minimum. Čim je postavljeno. Da li je razlog ove posete možda to što je osetio da je izigrao veliki broj birača koji su ga doveli? To je dakle posljedica jedne perverzne političke situacije u Crnoj Gori, da je on bio nosilac najsnažnije opozicione liste koja je dobila preko 32% birača, a vladom upravlja URA koja je pod kontrolom vlasnika Vijesti koja ima samo 5% birača. I sada vlada umjesto da sprovodi neku politiku koja je izraz dogovora i nas i URA, ne kažem da treba politika da bude 100% politika Demokratskog fronta, ali ako neko glasa 32%, valjda i vi treba da imate učešće u kreiranju neke državne politike, nažalost to nije slučaj. Svu politiku kreiraju vlasnici Vijesti i ta grupacija. I naravno to rezultira činjenicom da gospodin Krivokapić nema neki politički rejting. Ali planira da osnuje svoju stranku, kao što ste rekli. Šta su onda bile mane te ekspertske vlade koja je u teoriji zvučala i izgledala jako dobro? Šta se pokazalo za ovu godinu dana? Ta ekspertska vlada prvo nije ekspertska vlada. Tu sjede ljudi koji recimo vode oblasti koji nikad u životu se nisu bavili tim oblastima. A kako je došlo do toga? Kako može bude potpredsjednik vlade za bezbjednosna pitanja koji nikad u životu 5 sekundi nije razmišljao o bezbjednostnom sektoru, niti se bavio sa tim? Ministar policije koji također nema nikakvog dodira sa policijom. Ministar pravde koji također nikad nije... Jesu oni uradili nešto na svojim pozicijama u prethodnih godina? Pa nisu ništa mogli da urade zato što ta vlada nije imala političku podršku u parlamentu. Mi smo odmah rekli da možemo da podržava vladu koja sprovodi tuđu politiku. Da ne kažem, često sa strane se moglo steći utisak da oni više sprovode politiku bivšeg režima nego politiku nove političke većine, a narod je glasao ne da nastavi DPS da vlada. Narod je izborima dao nama glas, da se nešto desi, da se mijenja u Crnoj Gori. To je jedan nivo. Drugi nivo je... To je jedan od razloga što ste vi letos i podnali ostavku na poslaničko mesto i tada ste naveli da je cilj ove vlade uništavanje Demokratskog fronta. Jeste, to je od početka cilj ove vlade. Znači, eufemizam ekspertska vlada u stvari znači da se radi o političkom projektu eliminacije Demokratskog fronta kao najjače političke strukture vladajuće koalicije iz vlasti. I onda je izmišljena priča da Zapad neće neki od nas. Ja sam 30. augusta prošle godine od svojih kolega iz Međunarodne demokratske unije, to je najjača Međunarodna asocijacija partija desnog centra, tu je CDU, tu su republikanci, tu su konzervativci. Dakle, ja dobio direktnu podršku da oni očekuju da ja preuzmem te poslove vezane za demokratsku tranziciju u borbu protiv mafije.
pismenu čak od predsjednika te asocijacije bivšeg premijera Kanade, gospodina Harpera. Međutim, tad se otvorila priča da kao neko nevidljivi, nepoznati iz Zapada ne dozvoljava da Andrija Mandić, Milan Knežević i ja budemo u vladi, da Dejo bude u vladi, zbog nekih naših političkih stava. Što je jednostavno bio spin, nije bilo istina. I onda smo došli u tu koliziju da vlada sprovodi politiku jedne male grupe ljudi za koje niko nije ni glasao čak. Tu ima nekih dijelova i crkve, nekih tajkuna, a da mi koji smo vodili borbu tolike godine i koji smo pobijedili ne utičemo nikako na rezultate izbora. I to je bila naša poruka u kampanji, da će prva posjeta premijera koja bude izglasana od naše strane biti Beograd, zato što Crna Gora i Srbija imaju mnogostruke veze, zato što je ta saradnja dobra za građane i privredu Crne Gore, zato što mi treba sada da regulišemo neka pitanja, da olakšamo život građanima, kao što je recimo prekogranični prelaz, imamo zajedničke granične prelaze. Šta treba da se desi da zaista olakšamo život i građanima u Crnoj Gori i građanima u Srbiji, a to su bratski narod, bratski građani? Ali zaista takvo mišljenje u Crnoj Gori, da mi jesmo većinski, je li to? Zato što kada smo videli... Tu nema nikakve dileme, samo što se upravo ovaj narativ o kojem ja pričam, da su Srbi remetilački faktor, da oni smetaju nekim interesima globalne duboke države na Balkanu, u stvari preko njihovi, preko vojnika te globalne duboke države koji ima svugdje u Srbiji, u Crnoj Gori, u Bosni, to su ljudi koji ne promovišu nacionalne interese, ne mislim u smislu nacionalizma ili nacije, nego njima je njihov interes nacionalni za Crnu Goru interes Amerike, recimo, ili interes Rockefellera, ili Rockefellera. E, to je razlika između demokratskog fronta. Mi želimo da zastupamo interese građana Crne Gore, privrede Crne Gore, mi smo suverenisti, znači želimo da se građani Crne Gore pitaju i da se odluke donose u Crnoj Gori, uvažavajući značaj velikih sila, i zbog toga je došlo do te oštre političke borbe i razlike između nas i ove ure i ovoga manjinskog koji jednostavno žele zapraviti. Pa šta je sada budućnost ove vlade u ovom trenutku? Kako vi vidite dalji razvoj situacije narednih meseci? Pa mi smo rekli već da ne želimo više da pričamo o rekonstrukciji vlade, pošto se pregovore o rekonstrukciji pretvorili u ucjene od strane ure. Dakle, može samo ovako kako je sad ili nikako drugačije. Mi ne želimo da trpimo ucjene niti reket politički i mi smo rekli, ok, idemo da pregovaramo o formiranju nove vlade. Znači, mi smo spremni da razgovaramo o novoj vladi koja će imati većinu istu, 41 poslanik koliko i sad, zajedno sa urom, ali da pozovemo i manjinske partije Bošnjaka i Albanaca, da ojačamo taj političku snagu te vlade, kako bi ona mogla lakše da se iznese sa teškim problemima koje stoje ispred nas. To su prije svega demontaža režima Mila Đukanovića, borba protiv organizovanog kriminala i mafije, čišćenje institucija od pripadnika organizovanog kriminala, zaokret u ekonomskoj politici, pošto smo mi 20 godina bili neoliberalni model koji je... Sve to tako kad se priča, a priča se već duže vrijeme da to mora da se uradi u Crnoj Gori. Koji su zaista koraci da se to reši? Jer verujem da nije lako u Crnoj Gori prekinuti te niti koje su imali vlasti i kriminalne grupe. Prvo treba postoji politička volja. Dakle, morate imati vladu koja to razumije. Ovo je prva posttotalitarna vlada. I ona je morala da uradi nešto što te vlade nisu radile krajem, početkom 90. kada su druge države to radile. Ja ne pričam na pamet, mora da se otvore dosije i tajne policije, da se napravi profesionalizacija, depolitizacija. I do duše, to pričate još od tada. Da, pa zato što sam se ja bavio tim 92. 3. 4. pa sam učio u Češkoj, Bugarskoj, Poljskoj od najboljih. A gledao sam kako rade i najgori, recimo Rusija ili... Ali evo koliko dugo pričate, koliko decenija pričate i nema pomaka. Pa to je korak koji znači prelazak iz totalitarnog poretka u demokratiju. Dakle, ako vi ne demontirate, kako da demontirate? Floskula je demontaža starog sistema. Nije to samo politički termin. Moraju da se odrade određene konkretne stvari. Recimo, ja sam zalagao za zabranu rada DPS-a kao političke partije koja je krilo organizovanog kriminala u Crnoj Gori. Pa da se otvore dosijeji, pa da se sprovede lustracija. Morate iz sistema eliminisati one ljude koji su radili ili koji ima interes DPS-a bio veći od interesa građana, značajniji od interesa države, neprijatelje demokratije. To se tako zove. Ovo su stručni termini, ja ne izmišljam. Možda ljudima djeluje ovdje kad ja kad pričam, pa kao kako sad otvorimo dosije, objavit će se ko su sve špijuni u Crnoj Gori. Pa i treba da se objave. Ne mislim saradnici službe državne bezbjednosti koji rade po linijama rada terorizam, organizovani kriminal. Naravno, to je zlato svake službe bezbjednosti. Ali one ljude koji su špionirali svoje komšije, braću i prijatelje. A zbog čega ova ekspertska vlada ne želi da to razotkrije, da jednostavno sruši taj sistem koji je vlada osnovila? A pazite, to je test. Znači, one političke stranke koje se zalažu za otvaranje dosije, lustraciju, za recimo rehabilitaciju političkih žrtava režima. Vi znate da mi nismo to uradili nikad u pitanju komunizam. Crna Gora je specifična zemlja. Ja mislim, 80% sveštenika Srpske pravoslavne crkve skupa sa mitropolitom je ubijeno od strane komunističkih tajnih službi posle 45. Ne znaju se ni grobovi. Samo zato što nisu bili komunisti.
Dakle, mi nismo ni to otvorili. 3,5% stanovništva Crne Gore je ubijeno na Zidanom mostu 45. godine u Sloveniji. Ja sam išao tamo da posjetim te jezive, da vidim te jezive slike. Oni su pobijeni bez suda i suđenja. Opet, samo zato što nisu bili komunisti. Pazite, to je 3,5% stanovništva. Ako postoji termin za genocid, ja mislim i praktični, teorijski, to je ono što se dešavalo na Zidanom mostu od strane komunističkih zlikovaca i ubica 45. godine. Ne kažem da tu nije bilo ljudi koji su činili ratne zločine, ali to je trebalo da se sudi, da se dokaže i da se ti ljudi procesuiraju. Znači, mi nosimo taj teret ćutanja, zakopavanja bolnih stvari po tepih, guranja po tepih i to jednom ispliva. I zato imamo stalne podjele, znate, zato i sad imamo podjele i DPS je napravio sad podjelu. Ko je za njih? Oni za Crnu Goru. A ko je za neku drugu političku ideju, taj je izdajnik. Taj mrzi Crnu Goru. Eto, to je to i onda sad mi mislimo da... A kada pričamo o tim podlama, je li čudno sada što, eto, i kolege iz printanog izdanja Kurira su nas podsjetile i istakle su taj detalj da Krivokapić ističe da je vernik, zahvaljujući tome i došao na vlast, a nije se sastao sada sa patrijarhom Srbije. Da vam kažem, dakle, on je vjerojatno i htio i mislio da potpiše taj temeljni sporazum. To je bilo vrlo važno mitropolitu Amfilohiju, ali jednostavno ova grupacija ovih vojnika globalne duboke države ima jedan od ključnih ciljeva eliminaciju pravoslavlja iz Crne Gore. Da kažem, šire eliminaciju hrišćanstva iz Crne Gore. Jer je to jedan ključni dio identiteta crnogorskih građana, bilo od pravoslavaca, bilo da su Srbi, bilo da su Crnogorci. I oni vrše stalni pritisak na Krivokapića koji je sklon da popušta, da prihvata pritisak, jer mu utiču na vladu, oni su ga i doveli tu. I on nema odgovornost prema biračima, kao mi. Mi moramo da imamo odgovornost prema biračima iz Demokratskog fronta, jer sutra ćemo opet dođemo na izbore i kažemo, je, uradili smo to i to, nismo uradili to i to. Posebno sa što smo vlast. Tako da u tom segmentu on bi vjerojatno i htio to da uradi, ali ne može od ovih ljudi koji su apsolutno protiv. I prošli put je bilo to, dakle, da je on došao ovdje da potpiše temeljni sporazum, ali da je ministar financija, zamislite, ministar financija i socijalnog staranja bio tu poslat od strane ove ekipe globalista u Crnoj Gori da spriječi ovoga Krivokapića da potpiše sporazum. Očigledno danas on nije imao... Pa je posao, ako sjećate, Krivokapić rekao da nije mogao da potpiše, jer je dobio informaciju, će glavni specijalni tužilac Milov, koji je dalje na funkciji Milivoje Katić, da ga uhapsi. Pa kad se sprovela istraga, ispostavilo se da to nema nikakve veze, da to nije tačno. Znači, čovjek je sklon da mijenja pozicije, da mijenja mišljenja i da prihvata pritisak. Lako popušta pod pritiskom, a očigledno mu je milo da bude premijer, što je logično, čovjek bez ikakve političke borbe, ikakvog truda, odjednom je tu voljom dijelova crkve došao na čelo najjače opozicione liste, boraca, ljudi koji se godinama bore protiv najopasnijih režima. Kakav je sada puls naroda u Crnoj Gori? Je li Krivokapić izigrao taj narod? Jeste, apsolutno, nema to, nema nikakve dileme, zato je DF i povukao podršku. Šta je onda njemu kec iz rukava, ako osniva svoju stranku, a ništa od obećanja predizbornih nije ispunio? Dobro, pazite, to je političko neiskustvo. Drugo, on misli da može da ponovi model koji je Đukanovića držao na vlasti 30 godina, to je da iskoristite državu, budžet, zaposlenja, uticaj službi, da formirate stranku. Ja često kolegama mladim koji ulaze u politiku, a i u policiju, često kažem, nemojte kopirati jedan model koji je propao i koji je bio uspješan samo u situaciji kad je Đukanović bio na vlasti, jer on onda formira jednu piramidu koja je potpuno čvrsto djelovala. Ali to je prisutno 30 godina, neki nisu ni vidjeli ništa drugo. Da, ali kad ode s vlasti, onda ne možete, može sad neko došao juče iz nekog svoga kabineta, bavio se, ne znam, čime, nekim sistemom kvaliteta, geometrijom, nije ni bitno, i sad onda upadne da napravi sistem. Đukanović je, recimo, imao 23.000 članova mini-izbornih štabova. Zamislite, na biračko tijelo 150.000 ljudi, koji su kontrolisali 4-5 ljudi svog najbližeg okruženja, imao je službe, imao je policiju, imao je vlast kompletnu, i sad Krivokapić misli da na taj model prekopira, ali taj model je srušen. Mislim, bez obzira što ga ova vlada nije demontirala, on je sam po sebi se raspada zato što Đukanović nije na vlasti. A gdje Đukanović sada učitava ove priče? Zanimljivo da ga vrlo malo pominjamo tek sada. Ipak je on aktuelni predsjednik Crne Gore. Je li ovo sve što radi aktuelna ekspertska vlada na čelu sa Krivokapićem sada ide u korist Đukanoviću? Pa pazite, čim se ne naprave ove radikalne političke reforme, rezove o kojima sam ja govorio, vi onda održavate privid da se ništa nije desilo u Crnoj Gori, ali već postoji prethodni sistem moći koji je Đukanović razvio, koji čini krupni kapital, krupni kriminal, i on i dalje funkcioniše. Vi ako se ne obračunate sa mafijom u Crnoj Gori i sa njihovim eksponentima u državnim strukturama, i to je razlika, ja često pričam, mafija u Crnoj Gori nije nastala na ulicama, kao recimo u Siciliji ili u Brdima, ona je nastala u kabinetima vlade, Demokratske partije socijalista, šefova službe. Ali međutim, ona je stekla moć, razumijete, radi se o ljudima koji imaju milijarda eura, koji su poubijali ne znam koliko ljudi, vidite, samo preko 60 ljudi je pobijeno u obračunima klanova.
Oba klana su nastala pod dejstvom službe. Nisu nastali u Maloj Crnoj Gori tako što su prodavali po paketić kokaina, pa onda rase. Nastali su zato što je služba napravila, rekla, ok, vi ćete raditi kokain sa našim partnerima u Kolumbiji i Meksiku, naši pomorci će da voze to brodovima i mi ćemo da distribuiramo dalje po Evropi. Tako da mora mafija da se pobjedi. Sa mafijom nema kohabitacije. A Krivokapić je i tu napravio grešku, ali nije to ni čudno, jer ova ekipa koja je koju mi zovemo druga familija oko ovoga medijskog koncerna, oni su garantovali Đukanoviću da neće biti hapšen, da neće biti ovih radikalnih reformi, otvaranja dosijeja i jedne ozbiljne demontaže koja je neophodna zbog naroda i zbog države Crne Gore. Tako da je Đukanović sada... Kako je stanje što se tiče banana? Je li uvoz banana i dalje porast? Pa evo vidjeli ste, to je jedna akcija koja je zaista značajna, ali koja je rađena pod međunarodnim patronatom, tako da... I pričali smo to. I epilog i dalje izostaje, nema ništa sad tu novo da se kaže. Nema ništa, ne zna se i dalje čije su banane, jer mi svi u Crnoj Gori znamo, ali ne zna se. Pa volite banane, očigledno u Crnoj Gori. Pa ja ne baš. Nažalost, zbog ove situacije, ovoga opasnog eksperimenta sa takozvanom ekspertskom vladom, to je slabom vladom, ona nema podršku u parlamentu i onda ona... Dakle, svi problemi kreću odatle. Pa ne može da kreira državne politike, razumijete. Mi ne usvajamo zakone koje vlada šalje u parlament, a slabo ih i šalje. A ovde zaista potrebno jedna vizija. Treba imate vojstvo koje ima viziju Balkana za narednih 20 godina. Pa vojstvo koje razumije procese, pa onda vojstvo koje ima hrabrost da uđe u jedan takav projekat, jer znate, svi mi imamo izbore. Problem sa ovim Open Balkanom su bili izbori u Makedoniji. Dakle, ne možete vidjeti kad vam traje izborna kampanja, kad se borite za glasove, to u oštroj kampanji kakva je bila u Makedoniji, gdje jedni druge proglašavaju izdajnicima, gdje VMRO, DPN isključuje... I ne da se hoće biti pobjeda. Da, insistira na suverenosti Makedonije, ne prizna ime Sjeverna Makedonija, u jednoj takvoj atmosferi vi ne možete objektivno da recimo, jer ovdje se radi o potpisivanju čitavog niza konkretnih bilateralnih, trilateralnih sporazuma o izbjegavanju poreza, o integraciji sistema dvostrukog oporezivanja, integraciji poreskog sistema, integraciji carina. Za to su potrebne čak vjerovatno i intervencije da se napravi kompatibilnost sistema u smislu informatike, komunikacija, da se naprave obuke ljudi koji rade na carini, koji su učili da rade na jedan način, sad treba da propuštaju kamione, šta je dvostruka plomba, kad se otvara, gdje se ne otvara. Čitav proces treba da se promeni. Ne, ali to je jednostavno ozbiljan postupak koji nas čeka sad u ovom trenutku. Koji je Evropskoj uniji trajao. Da, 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 pa jeste. Znači, to nije baš tako, ali ovdje ključno postoji politička volja i čini mi se da postoji neka vizija koja istorijske karakteristike ima. Po prvi put neki lider na Balkanu kaže, čekajte, pa mi ne možemo da čekamo Brisel. Zašto? To je tačno. Zato što u Briselu više niko ne razgovara ozbiljan o proširenju Evrope na Zapadni Balkan. I ja sam jedan od rijetkih političara u Crnoj Gori koji to govori mjesecima. U Podgorici, u Sarajevu lažu svoje ljude, kaže, mi čekamo ulazak. Znate, Branko, zašto? Zato što je taj evropski put, po znacima navoda, bio također jedna mitska priča. Da. Kao jednog dana kad dođete u komunizam, svima će biti lijepo. Da, jednog dana. A umeđu vremenu će da, ne znam, da se pobije 20-30 miliona ljudi zbog toga puta u komunizam. Sada jednog dana kad budemo članice Evrope, sve će biti super. Međutim, ja znam, pošto sam ja dugo godina, da ne kažem par decenija, u komunikaciji sa ljudima u Briselu i član sam nekih tijela, dobijam informacije, niko ozbiljan danas u Briselu, niti u glavnim adresama u Parizu, u Berlinu, ne znam, ne razmišlja o proširenju Evropske unije, čak izlasko Velike Britanije iz Evrope, ja sam i tada rekao, to je početak kraja Evropske unije u ovom formatu, traju gigantske borbe sad između Poljske i Brisela, gdje Poljska kaže odbija supremaciju evropskog prava nad ustavnim pravnim sistemom Poljske. Sud pravde Evropske unije donio odluku da 1 000 000 eura Poljska dnevno plaća kaznu. Ovi su to odbili. Ustavni sud Poljske je rekao da je ustavni sistem i zakoni Poljske iznad Evrope i ja mislim da je ovo kraj kraja. Dakle, jednostavno posle toga, samo da izvinite, da mislim, pošto nisam često da dokužim, Francuzi imaju kampanju izbornu, što je opet interesantno. Skoro svaki kandidat za predsjednika Francuske podržava Poljsku. Čak i Macron, koji je bio eurofanatik, koji se zalagao za Evropske sjedinjene države, za Federaciju Evropske unije, već je sada na drugim pozicijama. Tako da je Otvoreni Balkan nije zamjena za evropsku integraciju, nego Otvoreni Balkan su evropske integracije koje se kreiraju na Balkanu sa balkanskim liderima koji pokazuju time
opredeljenost vrijednostima Evropske unije. To je ta slobodno kretanje roba, kapitala, ljudi, usluga koje podrazumijeva harmonizaciju propisa, integraciju sistema. Ovi što se opiru, da kažem, u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, oni zapravo nisu posvećeni evropskim vrednostima, a pritom obmanjuju javnost da su oni za... Da im je to cilj i dalje. Da oni žele da... A hoće li se operati i u buduće, i nadalje? Neko obećao, a niko im nije obećao. Znate kako, prvi rezultati kada dođu, sad je malo teško govoriti jer je još uvijek politička priča. Kad krenu kamioni da cirkulišu, da funkcionišu, kada kamiončija kaže, pa koliko si ostao na granici, ne znam, pa kaže 15 minuta. Pa kako? Pa niko me nije gledao ništa. Hoće li onda Crna Gora i Bosna i Hercegovina shvatiti? Ne, neće, zato što...